Nama će biti izuzetno drago da sutra možemo da se predstavimo našim dragim sugrađanima. Ja kao profesor harmonike u muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu imam veliku odgovornost i veliku čast zapravo da se predstavim šidskoj publici sutra. A Novosadski tango kvintet predstavit će se delima Astora Piazzolle, kompozitora, čije se 100-godišnjica od rođenja obeležava ove godine u cijelom svetu. Astor Piazzolla je poznat po tome što je komponovao tango muziku i tango muziku od jednak plesne muzike podigao na jedan viši nivo na koncertno izvođenje, tako da sad njegova muzika praktično se uz njegovu muziku može da se pleše, a može i da se sedi i da se sluša u koncertnim dvoranama. Tako da će nam biti izuzetno drago da sutra eto muziku, da jedan duh Argentine prenesemo malo i donesemo u naše Šide.